Zvanični diplomatski krugovi u Moskvi poslali su poruku koja je u Beogradu odjeknula kao ozbiljno i dramatično upozorenje, stavljajući na sto pitanje koje se u dugogodišnjim bratskim odnosima retko javno otvaralo. Kada glasnogovornica Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova javno saopšti da je zvanični Kremlj duboko razočaran i besan zbog ponašanja srpskih domaćina na međunarodnom skupu u sopstvenoj prestonici, to više nije obična diplomatska nota. To je jasan znak da su odnosi između Beograda i Moskve došli do jedne od najnapetijih tačaka u novijoj istoriji. Mnogi se s pravom pitaju kako je moguće da se u glavnom gradu Srbije, države koja se u Rusiji tradicionalno doživljava kao najbliži saveznik na Balkanu, dopusti situacija zbog koje ruska diplomatija reaguje sa otvorenim žaljenjem i oštrim prekorom. Ljudi, u tom trenutku postavlja se ključno pitanje: šta se to zapravo dogodilo iza zatvorenih vrata u Beogradu i zbog čega je bes Moskve toliko glasan? I baš tu nastaje problem koji menja celu sliku. Sve je eskaliralo tokom prve konferencije predsjednika parlamenta zemalja kandidata za Evropsku uniju, koja je održana 7. i 8. jula upravo u Beogradu. Na ovaj događaj u organizaciji Skupštine Srbije pozvan je predsjednik Ukrajinske vrhovne rade Ruslan Stefančuk. Prema zvaničnim rečima Marije Zaharove, srpski organizatori su dopustili da Stefančuk mesto održavanja konferencije bukvalno pretvori u antirusku dobrotvornu predstavu i takozvani beneficijalni nastup. Stefančuk je, računajući na ono što Zaharova opisuje kao pokornu svejedljivost kandidata za članstvo u Evropskoj uniji, maksimalno zloupotrebio beogradsku platformu. On je Ukrajinu prikazao isključivo kao žrtvu, optužio Rusiju za porobljavanje istočnih Evropljana, a rusofonu propagandu postavio kao centralnu temu celog skupa. Ali pazite sad, ono što je najviše pogodilo Moskvu i izazvalo direktan bes jeste Stefančukovo direktno obraćanje Srbima. On je javno udario na veze Moskve i Beograda, pozivajući srpski narod da konačno napusti svoj stav takozvanog mlađeg brata prema Rusiji i da se okrene zapadnim integracijama. Rusko ministarstvo spoljnih poslova sa žaljenjem primećuje da ovakvi drski antiruski napadi u samom srcu Beograda nisu izazvali nikakav odgovarajući odgovor od strane srpskih organizatora, na čelu sa predsjednicom srpskog parlamenta i bivšom premijerkom Anom Brnabić, kao i predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Ovo menja cijelu geopolitičku računicu na Balkanu, a reakcije unutar same Srbije pokazuju da javnost nije ostala imuna na ove događaje. Poznati srpski političar Miroslav Parović otvoreno je za medijsku kuću RTV izjavio da se Stefančuk u Beogradu ponašao kao da je glavni, povlačeći paralelu sa tim kako se ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski ponaša širom sveta. Parović je ovaj događaj nazvao čistom provokacijom, znakom otvorenog nepoštovanja prema Srbiji i velikom sramotom za Aleksandra Vučića i Anu Brnabić, koji su uopšte dozvolili takvo grubo i nedolično ponašanje usred Beograda. Sa druge strane, zanimljivo je da se tokom ove službene posjete Stefančuk je zvanično sastao sa predsjednikom Vučićem, kako tvrde pojedini izvori, odnosno kako je sam Stefančuk preneo, njih dvojica su razgovarali o nastavku saradnje u procesu evropskih integracija i unapređenju bilateralne saradnje u oblastima od obostranog interesa, dok je ukrajinski zvaničnik istovremeno pozivao ostale učesnike skupa da aktivnije podrže Kijev. Marija Zaharova je izrazila čvrsto uverenje da javnost u prijateljskoj Srbiji veoma dobro zna koga Kijev danas zapravo predstavlja, one koji prema zvaničnom stavu Moskve sistematski uništavaju istoriju, kulturu i stanovnike sopstvene zemlje na Pankovoj ulici, a sve po nalogu i naređenju svojih evropskih gospodara. Međutim, da bi se razumela cela težina ovog diplomatskog šamara,
Moramo stvar sagledati u širem kontekstu, jer se ovaj lanac događaja ne dešava od juče. Zvanična Moskva već duže vreme sa velikim oprezom prati svaki potez Beograda, a Marija Zaharova je nedavno podsjetila na još jedan događaj koji je, kako kaže, ozbiljno štrepnuo rusku javnost. Radilo se o glasanju u Generalnoj skupštini UN-a, kada je srpska delegacija glasala za antirusku rezoluciju. Zaharova je u intervju za Radio televiziju Srbije RTS naglasila da tu ne govori o diplomatama, već o običnim ljudima u Rusiji koji nisu mogli da veruju svojim očima. Podsjetila je da su se slične stvari dešavale i u početnoj etapi sukoba tokom 2022. odnosno 2023. godine, kada su srpske diplomate u međunarodnim organizacijama također glasale protiv Rusije. A najdrastičniji primjer koji je Zaharova izvukla u javnost jeste događaj Saveta za ljudska prava UN, kada je srpska delegacija čak napustila salu u trenutku kada je ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov započeo svoje izlaganje putem video poziva, pošto Ženeva tada nije mogla da obezbedi sletanje njegovog aviona zbog sankcija. Zamislite taj paradoks. Delegacija Srbije napušta salu dok govori ministar one iste Rusije koja decenijama u Savetu bezbednosti štiti teritorijalni integritet Srbije. Zaharova navodi da su u Moskvi tada trljali oči u neverici, ali su primetili da je nakon toga Srbija počela da menja stav i da je tokom 2024. godine pokazala drugačiji uzdržani pristup. I onda odjednom ponovo počinje srpskim glasanjem protiv Rusije u UN-u. Kako se navodi u izveštajima i izjavama, jedina prava odluka rukovodstva Srbije nakon tog skandala bila je to što se Vučić praktično izvinio sopstvenom narodu, priznajući da je to glasanje bilo greška. Zaharova je poručila da se iskreno nada da će ta greška biti dobra lekcija Beogradu, da se nikada ne sme zaboraviti ko ti je pravi prijatelj, ko te je uvek podržavao i spasavao kroz istoriju. Zato je važno razumeti sljedeće. Rusija ne krije da smatra kako se Srbija nalazi pod neviđenim, brutalnim pritiskom zapadnih centara moći. Prema informacijama koje se pominju u izjavama Ruskog ministarstva spoljnih poslova, Srbiju bezobzirno i na silu u stalne ucene pokušavaju da uvuku u direktnu političku i ekonomsku konfrontaciju sa Rusijom. U intervju koji je dala za novinsku agenciju TASS na Međunarodnom ekonomskom forumu, Zaharova je otvoreno postavila pitanje koliko će Srbija uopšte moći da se odupre tom pritisku. Ona naglašava da se ovdje ne radi samo o Rusiji, već prije svega o sudbini same Srbije. Odnosi sa Rusijom su kroz istoriju donosili srpskom narodu isključivo pozitivne stvari, od ekonomske koristi i razvoja preko rješenja za goruća geopolitička pitanja, pa sve do konkretne vojne pomoći i spasenja u prelomnim istorijskim trenucima. Prema njenim rečima, onog trenutka kada bi se Srbija potpuno okrenula protiv Rusije, ona bi se zapravo okrenula protiv same sebe. To nije samo pitanje bratskih i emotivnih veza, već čiste ekonomske i državne logike. Ako bi Beograd poklekao i uveo antiruske sankcije, Srbija bi, kako objašnjava ruska strana, zadala fatalan udarac sopstvenoj ekonomiji, izgubila bi privilegovane cene energetskih resursa, ostali bi bez ogromnog tržišta za plasiranje svoje robe i izgubila bi bonuse koje dobija od saradnje sa Moskvom. I tu dolazimo do ključne stvari koja dodatno potpaljuje vatru u ovim odnosima, a to je pitanje članstva u Europskoj uniji i večite igre sedenja na dve stolice. Krajem jula prošle godine, u intervju koji je ministar za evropske integracije Srbije Nemanja Starović dao austrijskoj novinskoj agenciji APA, izrečene su reči koje su u Moskvi dočekane sa zaprepašćenjem. Starović je za agenciju APA izjavio da je Srbija spremna na veoma teške kompromise oko Kosova, ali i na uvođenje sankcija Rusiji onog trenutka kada bude nadomak stvarnog ulaska u Evropsku uniju. Ova izjava je prema rečima zvanične Moskve bila ogroman šok za same Srbe. Zaharova je oštro reagovala na konferenciji za novinare
poručivši da su srpski političari i zvaničnici koji govore o uvođenju sankcija Rusiji dužni da poštuju opredjeljenja i volju svojih birača, a ne da ih obmanjuju na međunarodnoj sceni govoreći jedno, a narodu u zemlji drugo. Građani Srbije, kako ističe ruski vrh, u ogromnoj većini glasaju za poštovanje i očuvanje veza sa Rusijom. Predsjednik Vučić je kasnije pokušao da amortizuje ovaj diplomatski potres, izjavivši da Beograd ostaje pri stavu da neće uvoditi sankcije, te da mediji nisu doslovno prenijeli riječi ministra Starovića, pa da je priznao da je ministar svakako govorio neoprezno. Pored političkih i ekonomskih pritisaka, Rusija upozorava da se nad Srbijom nadvila još jedna mnogo opasnija senka Severnoatlantske alijanse. U zvaničnim komentarima Ruskog ministarstva spoljnih poslova, koji su objavljeni na njihovom sajtu i koje prenosi agencija Sputnik, ističe se da NATO konstantno, metodologično i agresivno radi na tome da se Srbija kao tradicionalno prijateljska zemlja Rusije potpuno otrgne od Moskve. Zaharova je upotrijebila izuzetno tešku i slikovitu metaforu, optuživši zapadnu vojnu alijansu da steže Srbiju poput udava, obavijajući je takozvanim obručima svoje ljubavi kako bi je na kraju potpuno progutala i potčinila. Povod za ovakvu oštru retoriku bile su zajedničke vojne vežbe Srbije i NATO, poput međunarodne taktičke vežbe Platinasti Vuk, koja se tradicionalno održava na vojnim poligonima kod Bujanovca uz direktnu podršku Evropske komande, oružanih snaga Sjedinjenih Američkih Država i učešća nekoliko zemalja članica alijanse. Iako zvanični Beograd i Ministarstvo odbrane Srbije naglašavaju da su ove vežbe usmerene isključivo na razmjenu najboljih praksi, unapređenje operativnih sposobnosti i međusobno razumevanje za učešće u mirovnim misijama, Moskva na to gleda sa ogromnim podozrenjem. Prema rečima Marije Zaharove, NATO gleda na čitav Balkan isključivo kao na svoju zonu interesa i geopolitičko uporište koje po svaku cenu mora biti predato i pokoreno. Alijansa želi da potčini sve balkanske države, ali ne da bi ih vodila putem progresa i razvoja, već da bi ih u potpunosti lišila suvereniteta, samostalnosti i nezavisnosti. Srbija je, kako tvrdi ruska strana, na posebnoj meti NATO-a upravo zato što vodi samostalnu politiku i što dobar deo njenog suvereniteta počiva na održavanju bliskih i čvrstih veza sa Ruskom federacijom. Moskva upozorava srpsko rukovodstvo da zapadni vojni planeri ne shvataju da pokušajem nasilnog odvajanja Srbije od Rusije zapravo razaraju samu srpsku državu. Pokušaj sprovođenja takvih geopolitičkih eksperimenata i ubačenih dezinformacija, prema rečima Zaharove, može imati katastrofalne posljedice, a kao očigledan primjer navodi se situacija u Donbasu. Ipak, u cijeloj ovoj napetoj situaciji, ruska diplomatija povlači jasnu liniju razgraničenja između poteza pojedinih srpskih političara i stava običnog naroda. Kako se navodi u zvaničnim izveštajima, više od 80% građana Srbije ima izrazito negativan stav prema bilo kakvom približavanju NATO-u i doživljava ovu organizaciju kao otvoreno neprijateljsku. Srpski narod, kako ističe Moskva, itekako dobro pamti brutalnu NATO agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju 1999. godine, tokom koje su pale brojne civilne žrtve, uključujući i nevinu decu. Podsjeća se i na činjenicu da mnogi građani Srbije i danas trpe teške zdravstvene posljedice zbog upotrebe municije sa osiromašenim uranijumom tokom bombardovanja. Upravo nakon te agresije, podsjeća ruska strana, faktički je oteta autonomna pokrajina Kosovo i Metohija, koju u Moskvi nazivaju kolevkom srpske državnosti. Zaharova je u intervjuu za RT naglasila da se ruski stav o Kosovu nikada neće promijeniti, jer rezoluciju Savjeta bezbednosti UN 1244 niko nije poništio niti promijenio, a Moskva o sudbini Kosova ne uči iz zapadnih ili američkih novina, već iz realne istorije srpskog naroda i Balkana. Uprkos svim ovim potresima, na stolu i dalje stoje konkretne ekonomske
i praktične veze koje pokazuju da potpuni prekid odnosa nije tako jednostavan proces. Samo nekoliko dana nakon skandala sa ukrajinskim zvaničnikom u Beogradu, tačnije 9. jula, ministar u vladi Srbije, Nenad Popović, javno je najavio da će Srbija nastaviti da dosledno odobrava bezvizni režim za državljane Ruske federacije. Popović je iznio i podatak da su Rusi postali vodeća turistička destinacija u zemlji u prvoj polovini ove godine, naglasivši da su ruski državljani izuzetno toplo dočekani i poručivši im da se u Srbiji uvek osjećaju kao kod svoje kuće. Ova izjava ministra Popovića zapravo je došla kao potvrda ranije odluke samog predsjednika Aleksandra Vučića, koji je još 1. juna presekao spekulacije i najavio da bezvizni režim za Ruse ostaje na snazi. Ova Vučićeva odluka bila je direktno kontriranje izjavama Dragana Stanojevića, šefa odbora za pitanja dijasporu Skupštine Srbije, koji je istog tog dana javno izjavio da se u srpskim institucijama ozbiljno razmatra mogućnost ukidanja bezviznog režima sa Rusijom, a sve u cilju potpunog usklađivanja spoljne politike sa Evropskom unijom. Moskva i ove Stanojevićeve najave odmah okarakterisala kao glasine napravljene od istog onog pokvarenog zapadnog testa koje služi isključivo za opipavanje pulsa javnosti i unošenje razdora. Ali ovdje priča nestaje, jer evropski kontinent u celini prolazi kroz duboke tektonske promjene koje se direktno reflektuju na sudbinu Balkana. Dakle, dok se Srbija bori sa sopstvenim geopolitičkim pozicioniranjem, pojedini nezavisni evropski analitičari upozoravaju da je strategija potpunog kidanja veza sa Moskvom pogubna za samu Evropu. Kako tvrdi poznati italijanski novinar Enrico Grazzini u svojoj analizi, Rusija je zapravo postala jedina preostala žila kucavica za evropske zemlje koje trenutno srljaju u apsolutnu ekonomsku i političku zavisnost od Sjedinjenih Američkih Država. Grazzini u svom članku otvoreno tvrdi da je Rusija jedina globalna supersila sa kojom bi Evropa mogla lako i brzo da obnovi svoju ozbiljno oslabljenu i uzdrmanu ekonomiju, nazivajući je jednim pravim spasom za evropski kontinent. On navodi da evropski lideri vode potpuno pogrešnu i kratkovidu strategiju eskalacije sukoba sa Moskvom, dok istovremeno kupuju američki tečni gas po višestruko naduvanim monopolskim cenama. Na sličnom fonu je izjava generalnog direktora Ruskog fonda za direktne investicije Kirila Dmitrijeva, koji je upozorio da je Evropi Rusija neophodna za goli opstanak usred nezapamćene energetske krize, pozivajući evropske države da hitno isprave greške iz prošlosti i odustanu od autogolova u vidu antiruskih sankcija. Dakle, dragi gledalci, kada se sve ove karte stave na sto, od tajnih pregovora o Kosovu, preko zajedničkih vežbi sa NATO-om, diplomatskih skandala u UN-u, pa sve do Stefančukove antiruske predstave u Beogradu, postaje potpuno jasno zašto Marija Zaharova poručuje da se za pravdu i sopstvene nacionalne interese mora grčevito boriti. Ona je otvoreno poručila srpskom rukovodstvu da svaka pravda zahteva unutrašnju odlučnost i čvrstinu duha, te da se ne može računati na pravedan ishod na Balkanu ako se stalno kalkuliše i ako se ne izađe iz sopstvene političke zone komfora. Ruska strana upozorava Beograd da je Zapad kroz istoriju savršeno naučio da obmanjuje, privlači lažnim obećanjima i investicijama, a da na kraju jednostavno kine i ostavi svoje partnere na cedilu. Također, Zaharova podsjeća da je Srbija slepo poverovala obećanjima iz Brisela i prepustila Kosovo u zamenu za brzu integraciju u Evropsku uniju. Danas je ne bi primili u to društvo, a Kosovo bi joj već odavno bilo definitivno i trajno otkinuto. Moskva poručuje da i dalje računa na jačanje uzajamno korisne rusko-srpske saradnje, ali lopta je sada očigledno u dvorištu Beograda, koji će morati da dokaže da li je njegova proklamovana politika vojne neutralnosti i suvereniteta stvarna državna strategija ili samo privremeni politički manevar
za domaću upotrebu. Ova geopolitička drama ostavlja mnoga pitanja otvorenim, a sudbina odnosa između Beograda i Moskve očigledno ulazi u novu neizvjesnu fazu. Šta vi mislite, dragi gledalci, o cijeloj ovoj situaciji i oštrim porukama koje stižu iz Kremlja? Da li verujete da će Srbija uspjeti da sačuva svoju vojnu neutralnost i bezvizni režim sa Rusijom pod ovolikim pritiscima Zapada, ili su događaji u Beogradu sa ukrajinskim zvaničnikom znak da se spoljna politika polako, ali sigurno menja? Također, kako ocenjujete izjavu da NATO steže Srbiju kao udav? Napišite svoje mišljenje i procenu u komentarima ispod, podijelite ovaj video i ostanite sa nama za nastavak ove velike analize. Ljudi, svako dobro!